Skoro 40 godina Crnogorska željeznica, sa njom i građani, čekali su ovakav voz. Jedni da ga voze, drugi da putuju, a treći ipak da ga gađaju kamenjem. U zadnje vrijeme, posebno zadnjih nekoliko dana, imamo velikih problema što se tiče kamenovanja vozova na potezu Zagorić do trafostanice i posljednje kamenovanje koje se desilo u mjestu Burum na ulaz u stanicu Spuš. A voz, skoro 4 miliona vrijedan, došao je direktno iz Španije. Moderan, udoban, pravi evropski, ni nalik onome koji je istim prugama prije 20 godina putovao za Nikšić. Goran Mihajlović iz Podgorice se uvjerio u to. Ovo je svemirski brod, spram onoga što je nekad bio. Udoban, toplo, čisto, lijepo, karta je više nego jeftina. Zbog toga je radnim danima, za razliku od neradne nedelje, voz uvijek pun. Kondukterima se tvrde, putnici nemaju na šta požaliti. Voz je dobar, nov, tako da možemo da se pohvalimo sa drugim Japanom. Međutim, u Japanu nema kamenovanja. Polomljena stakla košta je više hiljada eura i voz ne saobraća dok se ne popravi. Indirektna šteta je također kod nas još gora iz razloga što nam je to vozilo koje je kamenovano isključeno po nekoliko dana iz saobraćaja. A tada moraju i da vrate kupljene karte. Jedni putnik, sve jedno, prvu noć su postavili neke kamenje, bili na voz, ja sam bio tu noć na voz. Malo je situacija bila zabrinujuća, znači putnici opet, iako stane voz na sekundu, odmah putnici pitaju šta je, kakva je reakcija. Na sreću, niko nije povrijeđen. Upravo zato oni koji često putuju vozom osuđuju kamenovanje. Ovo je baš jedan luksus, što se ono kaže, koje 20 godina je to bilo u prekidu, sad ima sve i onda ko je može to da sad kamenu i da uništava. Neprijatelj naroda i države, to je ko se bacio kamenom na ovu ljepotu koju je narod dobio, da se pošteno vozi i odlično, to nema nigdje u svijetu. I za cijenu karte se može isto reći. Putovanje do Nikšića iz Podgorice košta euro. Dobra vijest je da će ta cijena ostati do kraja juna, što se poklapa sa obavezama đaka i studenata. Dokle ne završe i đaci i studenti. Zato još jednom i putem vas apelujem da se uzdrže od kamenovanja voza, jer to je za njih, za putnike. To je kupljeno za putnike da se voze sa njima, a ne da ih uništavaju. Policija je uhapsila 17-godišnjeg SD iz Danilovgrada zbog sumnje da je prije 3 dana kamenovao voz koji je saobraćao na relaciji Nikšić-Podgorica. Maloljetnik je inspektorima ispričao da je kamenice na pruzi postavio iz radoznalosti jer ga je zanimalo kako će voz savladati prepreke. Međutim, takva igra mogla je lako da dovede do prevrtanja voza.